Dobar dan, poštovani slušaoci. Ovo je još jedno izdanje emisije Feniksov informator u kojem možete čuti sve informacije relevantne za studente. Sporazum o saradnji između Pravnog fakulteta Univerziteta Crne Gore i Komesarijata za izbjeglice Ujedinjenih nacija UNHCR potpisali su 4. maja dekanka fakulteta Aneta Spajić i predstavnik UNHCR-a u Crnoj Gori gospodin Jean Yves Boukardi. Potpisnici sporazuma su se saglasili da će zajedno realizovati projekat pravnih klinika pod nazivom Unapređivanje rada međunarodno pravnih klinika izbjegličko pravo od ljetnjeg semestra 2020-2021. godine do ljetnjeg semestra 2024-2025. godine na specijalističkim studijama Pravnog fakulteta. Prema sporazumu, klinika će biti implementirana jednom u svakoj školskoj godini po dogovoru potpisnika. Pravni fakultet će organizovati i realizovati teorijsku nastavu iz međunarodno pravnih klinika izbjegličkog prava jednom sedmično tokom 2 mjeseca implementacije svake od budućih klinika. UNHCR će sa druge strane organizovati posjetu najmanje jednom izbjegličkom naselju u Crnoj Gori za studente tokom svake od narednih klinika. U tradicionalnom terminu od 13. do 17. decembra 2021. godine na Koponiku će se održati 34. susret Kopaoničke škole prirodnog prava na temu primjena prava i pravna sigurnost. U slučaju da epidemiološke okolnosti ne dozvole okupljanje na Kopaoniku, susret će biti organizovan u formi online međunarodne naučne konferencije kao što je bio slučaj u decembru 2020. godine. Na sajtu Univerziteta Crne Gore dostupan je konkurs za prijem i objavljivanje radova, kao i konkurs za nagradu Slobodan Perović. Konkursi su objavljeni na sajtu Kopaoničke škole. Uz konkurse je priloženo i uputstvo za autore, kao i obrazac izjave koju je svaki autor dužan da potpiše i priloži uz rad, a na sajtu se nalaze i konkursi na engleskom jeziku. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Feniksov informator. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.